24. april 1915. Genocid nad Jermenima. Uveče 24. aprila 1915. turske vlasti su u Istanbulu, prestonici Otomanskog carstva, likvidirale ugledne Jermene. Bezdušno ubistvo tih ljudi bilo je uvod u masakr celog naroda. Prvi genocid nad jednom etničkom grupom u 20. veku. Između 1915. i 1918. procenjuje se da je 1 milion Jermena ubijeno u okviru kampanje istrebljenja koju su naredile turske vlasti. Do 1923. ubijeno je još nekoliko stotina hiljada Jermena. Koreni ovog pogroma mogu se naći